spominje u hadisu, znači brani se svoj metak do kraja. Tako može, znači. Ova zadnja, znači, stvar što se spominje u hadisu, na to se vazda i na to se treba čovjek odmah prvo biti spreman i prvo potegnuti za tim. Znači, da braniš svoj metak pa ćeš biti šehid na ahiretu ili ćeš odbraniti svoj metak. A njega, znači, ako ubiješ po onome drugome hadisu, on ide u džehennem. Prema tome, to je tako. Zavisi sve šta ti je dato ovdje od alternativa. I zavisi gdje se nalaziš, kako on oružje ima s tobom. Lako je ako si ti grmalj, krupan, jak čovjek, pa vidiš da ti neki tamo dječačić krade biciklo. Pa ne znaš je li punoljetan, nije li punoljetan. Pa ko su mu roditelji, šta su mu roditelji, pa i tako dalje. Lako je to. Ali ako dođu ljudi, a ti si stariji i slabiji, ako njih grupa sa repetiranim puškama, automatima u tvoje lice, u tvoje dijete i saš ti njih posjećat na Allaha, a oni došli da ubiju tu muslimana radi islama i da ga opljačkaju. Pa ćeš onda ti tražiti tu pomoć muslimana, ne čujete niko bila i da te čuje ko će ti doći. Znaš ti gdje živiš. Pa to je isto. I onda zove vladara, ne moraš upomoć zvati kafira vladara kad je on to dopustio, kad je on poslao te ljude tako. Pa ne, sjećamo se mi u našoj domovini, u našoj zemlji kako je bilo. Kad je nismo to mi, to su neki sa strane došli, nego ono, oni iz ovoga mjesta odu u drugo mjesto, a oni dođu u njihovo mjesto, tako da ne bi bili prepoznati, da ne bi muslimane prepoznali ako bi neko slučajno ostao živ. Da se ne bi svetli kasnije, nego ono kao nepoznati neki ljudi došli, nisu to naše komšije. Ne, tvoje komšije su otišle u susjedno selo, a tvoji susjedi su došli u tvoje selo da tebe tlače, muče, siluju i pljačkaju. To sam tako radili. Tako i ovdje, ne treba čovjek da bude budala. Ne možeš nikad dozvoliti sebi, niti je takva vjera da te sputava, da te koči da se braniš. Kad je dato čovjek da se brani u svakoj situaciji, kad su to radili ashabi za vrijeme Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kad je to pohvaljeno, takve radnje. Jedan čifut zavezao muslimanke jednoj odjeću da ona nije vidjela i onda kad se pomjerila ona malo se otkrila odjeće njene. I ovaj musliman odmah skoči ubio tog židova. Onda ovi židovi skočili ubili toga muslimana. I to došlo do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa je došlo tamo sa ashabima, umalo nije do borbe došlo, do rata. Nego je ubijen za ubijenog bio, pa je to završeno tako. Nije Muhammed sallallahu alejhi ve sellem toga muslimana napao i rekao, prećera ti. Oni malo razgoličili muslimanku, a on ga ubi. Pretjerao je. Nije tako, se ne spominje, nema tako u hadisu da je pretjerao. Nego ispravno postupio, braniš čast svoje sestre muslimanke. To tako ide. Da šta mislite vi? Šta je drugo odbrana čast nego to? Kaže, ima pravo čovjek da brani svoju čast. Ubijajući drugoga i biti sam ubijen. Ako ga napadne musliman, pokvarenjak. Ako ga napadne Allahov neprijatelj, terorista, satanista, ne musliman, onda šta? Pa ima i tamo i tad pravo da brani svoj časni metak, porodicu, rodbinu, islam i tako dalje. Nema to kalkulisanje tu, da vidim ja šta će biti veća, manja korist. To je najveća korist za toga čovjeka, da bude šehid. Ili da rokne jednog kafira pa da mu zauzme mjesto njegovu u džehennemu. Jer svaki čovjek ima mjesto i u dženetu i u džehennemu. Vidit će svoje mjesto. Prije nego što je u dženet musliman, vidit će svoje mjesto da je bio kafir, da je bio u džehennemu. To se zna. Da vidimo da vas da može čovjek da preskoči do ovoga, da brani svoj metak, pa će biti šehid na ahiretu, ili će odbraniti svoj metak, a ima znači onome drugom hadisu, ako ga ubije, ide u dženet. A ako njega ubije, jer toga kriminalca, taj kriminalac ide u dženet. Pa neće mu taj kriminal biti znači, oprošten radi toga što je kaznen ubistvo. Neće, nego će još doći tim na sudnji dan. Ako je musliman, odgovarat će opet za to. I što je ubijen, neće mu znači, ta kazna smanjiti taj njegov kriminal, to njegovo razbojništvo na sudnjem danu. E to ti je to. Ovdje što se vrlo bitno mora spomenuti, znači nema, vjera ne sputava, nema kočnica da te koči vjera da budeš bolji musliman, nego ti naređuje da braniš porodicu i metak, sebe, svoju čast i da braniš svoju vjeru. A ne da ti zabranjuje vjera to. Ne, kakva bi to onda bila vjera? Jeste ikad čuli ovi kafira da govore nama naša vjera zabranjuje, ne smijemo se mi boriti protiv muslimana? Ne smijemo mi preko tamo gora, polja, dolina, brda, s drugih kontinenta, hiljade kilometara dolaziti u neka sela, ubijati, tlačiti muslimane. Ne smijemo. Jeste čuli nekad od rabina, od ovih sveštenika, od monaha, od gurua, od ovih isposnika tamo? Od židova, kršćana, bundista, hinduista? Jeste čuli od ateista, od bilo koje vrste nevjere, da su govorili nije nam dozvoljeno ubijati muslimane,
u tamo zemljama, na drugim kontinentima, ne znamo ni ljude, ne znamo im ni jezik, nismo nikad ni bili tamo. Nisu nas preci ukopani tamo u toj zemlji, nije to naša zemlja, nije to naša država. Nemamo pravo tlačiti te ljude, siliti ih da se integrišu, da se asimiliraju, da prihvate našu vjeru. Jeste ti kad čuli da oni govore da je to zabranjeno? Nego sam uzimaj, samo davaj. Ili globalizmom, ili intervencijama vojnim, ili embargom, ili nečim drugim. Samo da muslimani pokrepaju ogladi i tako dalje. Prema tome, samo mi imamo tu tagutsku, satansku ulemu zla. Oni svoju tagutsku, satansku ulemu nemaju da govore protiv njih. Oni vole uzimati njihove pare. To se spominje u Kur'an da mnogi rabini i ovi sveštenici jedu nepravedno imetak ljudi. To se zna, to se spominje u suri Teuba. I znamo mi da oni imaju problema sa pedofilijom i sodomijom tamo, da njihovi dječaki i djevojčice čereče tamo po katakombama vjerskim njihovim. To mi znamo. Ali da oni kažu nemojte tlačiti, nemojte genocid vršiti na muslimanima, to se ne dešava kod njih. Jesi čuo i kada je papa došao i osudio? Papa Ksotona da je došao i osudio krstaške satanske ratove. Nešto se fol tamo izvinjavaju i nešto. Jesi, izvinjava se za one tamo pretvarajući se kao počinili su grijeh oni prije 1000 godina. A vi danas, a ti danas, blagosiljanje satanskih hordi krstaša danas, šta je s tim? Prokuni ih, reci da su otpadnici od tvoje vjere. Reci da su satanisti. A, neće to da kažu. Dalje, sljedeći hadis od Aisha radijallahu anha, da je neki mušik sustigao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, želeći se boriti sa njim. Znači, zajedno s njim protiv njegovih neprijatelja. Pa mu je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, vrati se, neću se potpomoći mnogobošćima. Znači, neću se pomoći mušikom. Ne tražimo, znači, pomoć od mušika. Felen estaine bi mušik. Ovo je znači bilo pred bitku na Bedru. To znamo pouzdano tačno. Ovo je znači hadis zabilježio Muslim, Ebu Davud, Tirmizi, Ahmed, Ibn Hibban i Ibn Mađe. Znači ovo je tačno, sahih hadis. Ali se po ovome više ne radi. Zašto? Pa derogirano. Već sljedeća bitka na Uhudu, dozvoljeno je bilo da idu budu nevjernici. Bili su neki od vodiča, tamo kažu, spominju se od mušika, a bio je jedan židov. Za koga rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je to najbolji židov. On je bio s muslimanima, se borio protiv ovih mušrika. I otišao židovima i rekao, vi se morate boriti. Pa oni kažu, ne možemo subota. To su oni subotari bili. Pa kaže, on njima nema za vas subote. I borio se sa Muhammedom, sallallahu alejhi ve sellem, zajedno protiv ovih mušrika. U bitci na Bedru. U bitci na Uhudu. U bitci na Bedru ovaj hadis zabranjuje. Znači da mušrici budu zajedno s muslimanima. Ali to je bilo određeno već da će ti učesnici Bedra biti najbolji musliman, da će njima grijesi biti oprošteni. Da će oni svi u dženet. Pa nije mogao muši da mu bude obećan dženet. I to je jedan od razloga. A već, kao što rekao, taj židov bio ubici na Uhudu i ubijen je. I pao je, pokušan, ubili su ga nevjernici, a nije šehid. Ili ima ona definicija šehida dunjalučara, na dunjaluku, da je on šehid dunjaluka, ali nije ahirta. Svjedoči, znači, jeli da se je borio protiv mušrika, ali nije u ime Allaha. Ili jeste možda u ime Allaha, jer su i oni vjerovali, spominje se Allah i u njihovim knjigama. U starom zavjetu kod židova, spominje se. U njihovom originalnom tekstu, jer taj hebrejski, aramejski, to su slični arapski jezik, ali svak zna da je Allah subhanahu wa ta'ala gospoda, tako da nije čudno što se to spominje u Bibliji. Svakako. U njihovom, što oni zove originalom. U prevodu neće to naći. Ali i još je ostavio ostavstvo da sam njegov imetak pripadne Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem muslimanima. Taj židov što se borio, znači vidimo koliko je shvatio. Shvatio da treba borba, shvatio da je ovo ispravno sve, ali nije prihvatio islam. Sam se odveo u zabludu. Pa možda je to od tih što neki ljudi spominju ima ta, znači definicija šehid na dunjalku. Takvi ljudi, a pogotovo oni šehid samo dunjaluka, znači oni što su ono munafici bili. Munafici pa se borili. Pa mi mušlimo, ono, muslimani misle da su to šehidi na ahiretu. A ono ispostavio se bio munafik. Imamo tak primjere takvi ljudi. Ili imamo primjere muslimana kriminalaca. Znači mogu biti to ljudi ovako kao što su židovi, mogu znači biti ljudi munafici, a imamo i primjer onih muslimana kriminalaca. Jedan je bio sa muslimanima i pogodi ga strijela i pade mrtav, kažu muslimani da mu je prijatelj šehadet, kaže Muhammed sa selem, on je u džehennemu. Pa kad su vidjeli tamo u njegovim stvarima da je ukrao od ratnog plijena. Pa znači, od šehida na dunjaluku mogu biti tri ove skupine. Lako je za nekoga za kog se ispostavi da je bio munafik. Ali za one koji mi ne znamo da je munafik, za nas je taj šehid.
Jer ga vidjeli, ono, klanja posti i bori se s muslimanima. A u stvari bio, recimo, špiju neki. Nije još stigo, recimo, da javi informacije ili nešto. Ili neka druga vrsta nifaka. Ima hrabri munafik. Ne vjeruje u islamske odredbe, nije musliman, ali voli da se bori tamo protiv onih neprijatelja islama. Možda su to i njegovi neki neprijatelji s neke njegove strane. Znači, što se tiče toga šehida, samo dunjaluka. To može biti ovaj židov, nema nagrade u džehennem, ali na dunjaluku je šehidio, svjedočio je. Ali nije ko musliman svjedočio, nego je svjedočio svojim tijelom i imetkom borbu protiv Allaha i neprijatelja. Ali ne zato što je on Allahov rob, iskreni zato što je on musliman, nego zato što eto, voli s muslimanima, voli da uspiju muslimani, ima i taki. Pa primjer tog židova, pa primjer znači munafika, koji su nekad otkriveni u vrijeme Muhammeda s.a.v. ashabi znali, a danas mi recimo za neke ne znamo, pa su to druga vrsta. I treća skupina, ovi muslimani kriminalci, ovaj je bio otkriven tamo što je ukrao ratnog plijena. A danas isto kad se bore neki pa ukrade od ratnog plijena. Takav ima isti propis. Znači, ko taj tada musliman kriminalac. Znači, on je musliman, muvehid, prihvatio islam, u islamu je, ali ukrao od ratnog plijena i u takvom stanju ubijen, pa mu poništen šehadet. Znači, eto, ima tri vrste tih šehida samo dunjaluka, a nisu šehidi ahireta. Neki su od njih, znači, potpuno kafiri, kao ovaj što je bio židovi, ovi munafici, a ova treća skupina nema nagrade od šehadeta nikakve i ode u džehennem. Zbog toga, znači, iako je pao kao šehid, nema nagrade za šehadet. A ova druga dvojica, znači, nevjernik, originalni, kao što je židov, možda u nekim situacijama ima i kršćan, evo, vidjeli smo na TV i neki kršćan je išao tamo, borio se zajedno s muslimana protiv muslimanskih neprijatelja u Siriji ili možda neki ateista i tako dalje. Ima i takve, znači, vrsta oni. Eto, to su neki primjeri tih šehadeta, tih potvrda. I ovo je kontekst priče zašto nije mogao Muhammed s.a.v. da traži pomoć od mnogobožca, od mušrika. To je, znači, derogirano. Hadisima dozvole mušrika da se bore s muslimanom već u sljedećoj velikoj bitci, u bitci na Uhudu. Dalje sljedeći hadis od Anesa radijallahu anhu da je rekao: neki je čovjek ušao u mesdžid na vrata koja su bila u pravcu sudnice. Dok je poslanik s.a.v. držao džumansku hutbu, okrenuo se prema Resulullahu s.a.v. i požalio se Allahu poslaniče, nestrada i metak, a voda presuši. Znači, u sred hutbe. Ne smije se pričati, ali ovaj vrisno, znači, od muke, nestrada i metak, a voda presuši. Zamolio Allaha da nam spusti kišu. Muhammed s.a.v. podigao je ruke i zamolio: Allahu, spusti kišu. Allahu, spusti kišu. Allahu, spusti kišu. Allaha mi u pravcu sela nismo vidjeli ni oblak ni oblačak, a između nas i tog brda nije nas dijelila ni jedna kuća. Kad je iza sela pojavio se oblak poput okrugle ravnice i kad je došao na sredinu neba, raširio se i spustio kišu. Sunce Allaha mi nismo vidjeli ravni 6 dana. Sljedećeg petka neki čovjek uđe na ista vrata dok je Resulullah s.a.v. držao hutbu, okrenuo se prema njemu i požali se: Allaho, poslanče, nastrada i metak, a voda sve preplavi. Resulullah s.a.v. opet diže ruke i zamoli Allahu izvan našeg okruženja spusti kišu, a ne na nas. Allahu, na humusno zemljište i na kršovite stijene u utrobe dolina i korijeništa drveća. Kiša prestaje padati, a mi izađe smo iz mešćida na sunce. Znači, ovo je jedno od čuda, od muđiza Muhammeda s.a.v. kao potvrda poslanstva, ne zato što treba, dovoljan je Kur'an, znači dokaz i ponašanje Muhammeda s.a.v., nego onima koji imaju slabi iman. To je, a mi prihvatamo, potvrđujemo to, mi to ne odbacujemo. Za naš iman nije potrebno čudo, ali osim Kur'ana, Kur'an mora biti, jer muđiza ne može, Muhammed s.a.v. nije mogao napisati, nepismen čovjek ne može napisati, koji ne zna čitati pisati, ne može napisati nešto kao Kur'an, kad je tu već, je li izazov za ljude da oni napišu, pa i čitav Kur'an, pa 10 sura, pa ako ne mogu ni to, jednu kur'ansku sur da napišu, pa ne mogu to. Kako će onda neko čitav Kur'an napisati, jedan čovjek koji ne zna da čita i da piše? Pa ovo je, znači, čudo, muđiza, mi to prihvatamo, to je hak. Ne treba to musliman da podiže iman, to što se neka čuda, neke muđize dešavaju, nemoj da ga zavara neki mađiončar tamo i neki što se bavi hipnoza, nemoj da ga neki sihirbaz prevari da u tome ima nekoga haka, nemoj da ga prevari čuda što će deđal vršiti onoga čovjeka koji dočeka deđala i tako dalje. I ovo vidimo u nekim serivajetima, spominje da je to isti čovjek bio koji je došao. I jedan petak i drugi petak, i da je on tražio to, jel?